Запад je ustuknuo od odobravanja korišćenja dalekometnih projektila Ukrajini nakon kratkog Putinovog intervjua u Sankt Peterburgu, gde je ruski lider poručio da će Rusija reagovati ako NATO promeni prirodu sukoba u Ukrajini, izjavio je brazilski novinar Pepe Escobar. Brazilski novinar tumači ovu izjavu kao nagoveštaj da bi Zapad u tom slučaju direktno ušao u rat sa Rusijom. Prema Escobarovom mišljenju, kada su Putinove reči doprle do zvaničnika u Pentagonu, doneta je odluka da se Ukrajini ne dozvoli korišćenje isporučenog dalekometnog oružja za napade unutar ruske teritorije, očigledno je da su u Vašingtonu čuli ovu poruku. Zato nisu dali zeleno svetlo za korišćenje dalekometnog oružja protiv ciljeva unutar Rusije, poput ATACMS-a pojasnio je Escobar. Vladimir Putin je 12. septembra izjavio da NATO razmatra mogućnost da Ukrajina koristi zapadno dalekometno naoružanje i direktno učestvuje u sukobu u Ukrajini. Predsjednik je napomenuo da kijevski režim već napada rusku teritoriju dronovima i drugim sredstvima. Međutim, kada se govori o korišćenju zapadnog visokopreciznog oružja, takve operacije su moguće samo uz učešće NATO stručnjaka. Objasnio je Putin. Putin je naglasio da bi direktno učešće Zapada u sukobu suštinski promenilo njegovu prirodu i značilo bi da NATO ratuje sa Rusijom. Moskva će donositi odluke na osnovu pretnji sa kojima se suočava, zaključio je Putin. Escobarove tvrdnje i Putinova izjava ukazuju na osjetljivu ravnotežu koju NATO i Rusija pokušavaju da održe, štiteći svoje interese. Odluka da se ne dozvoli Ukrajini korišćenje dalekometnog oružja mogla bi se tumačiti kao pokušaj da se izbjegne eskalacija sukoba. Međutim, važno je napomenuti da su ovo samo interpretacije i analize, a stvarni procesi donošenja odluka unutar NATO-a ostaju nepoznati javnosti.